Gošće uživo u Bosanskom vjesniku, poštovani gledaoci, Sabina Čudić, zastupnica u državnom parlamentu, naša stranka, nemamo previše vremena za najave. Idemo, direktno nam se javlja iz Brisela, isto kao što je to učinio i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Elmedin Konaković. Kod njega je veza bila baš loša. Nadamo se da će sada ova konekcija biti bolja. Dobro večer, gospođo Čudić. Dobro večer, pozdrav gledateljima i gledateljicama i hvala na poziv. U Briselu ste, nisam pogriješio, gospođo Čudić. Čujemo li se? Čujemo. Ponovo ima neki malih problema. Javljate nam se iz Brisela, gospođo Čudić, i prvo moje pitanje ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine bilo je: gdje je zapelo, gospodine Konakoviću? Nekako smo ranije, dok je bilo dana, očekivali to zeleno svjetlo iz Brisela. Je li postoji zaista neki problem ili, kao što je rekao ministar vanjskih poslova, stvar je samo protokola, stvar je dnevnog reda, rasprava o Bosni i Hercegovini još nije došla na dnevni red? Apsolutno nigdje ništa nije zapelo. Dnevni red se zna unaprijed i dnevni red sadrži 4 tačke, pri čemu je Bosna i Hercegovina u temama koje su obuhvaćene 4. tačkom dnevnog reda. Početak same sjednice i zbog samita koji se održava u Briselu juče i danas pomjeren inicijalno sa 10 sati, zatim na 1, zatim na 2:30, tako da ne postoji ništa nepredviđeno. Jednostavno čekamo da Bosna i Hercegovina dođe na dnevni red. Ja vam se javljam evo uživo iz prostorija misije Bosne i Hercegovine u Briselu i zadovoljstvo je ovdje biti sa ljudima iz Bosne i Hercegovine i svih dijelova, moram naglasiti, Bosne i Hercegovine, koji željno iščekuju, kao što sam i ranije rekla, u toku dana opični i čekamo razlog za slavlje i da zaista zajedno dočekamo ovaj historijski trenutak u Hercegovini. Ovo zaista, gospođo Čudić, može biti historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Ako ne danas, može i sutra, nije problem, samo da dobijemo to zeleno svjetlo. Je li vas strah, gospođo Čudić, kao osobu, kao zastupnicu koja sjedi u najvećem zakonodavnom tijelu, u državnom parlamentu, svega onoga što će doći na dnevni red, svih reformi koje će Bosna i Hercegovina morati ispuniti, kada uzmete u obzir da sve te reforme, sve te zakone, sve te promjene morate donositi sa ljudima, sa političarima, sa njihovim istomišljenicima koji ne žele baš Bosni i Hercegovini dobro? Mene lično nije ni najmanje strah, kao što nije ni našu stranku. Željno iščekujemo, dakle, priliku da usvajamo one zakone i mjere na osnovu kojih će građani možda po prvi put suštinski osjetiti dobrobiti kojim Evropska unija i Evropski fondovi mogu donijeti. Ali vi ste potpuno u pravu, postoje oni koji je možda strah i moralo bi biti strah, jer kao što znate i temeljita reforma pravosuđa i niz mjera borbe protiv korupcije će sasvim sigurno učiniti da se oni koji profitiraju od statusa quo u Bosni i Hercegovini zapitaju da li treba da režu granu na kojoj sjede, odnosno iz koje izvlače ličnu i kolektivnu političku korist. Da ne govorimo naravno financijsku. Tako da, ali evo, mi smo uprkos tome došli tu gdje jesmo. Da li se krećemo onoliko brzo koliko bi naša stranka željela da se krećemo? Naravno da ne. Da smo mi vodili ove procese i da nisu uslovljavani određenim stvarima, mi bismo sigurno ovdje imali tehničke izmjene izbornog zakona, sasvim sigurno bismo imali zakon o sudu. To su teške stvari koje nas čekaju već sutra na dnevnom redu. Ukoliko se odluka večeras neuporiska donese, ali smo spremni da uđemo u teške političke teme i da otkočimo procese. Mislim da građani to željno iščekuju. Bosanci i Hercegovci jesu Evropljani, ali nam treba i evropski životni standard. I to je ono na čemu želimo raditi. Koliko je zaista, pored cijelog tog optimizma s pravom, gospođo Čudić, koliko je zaista težak put pred nama? Pa pazite, svi se to pitaju i vidim da su i određene strane, strani uticaji govorili o težini tog puta pred nama.
Ali reći ću vam način na koji je taj put lakši od svega onoga što smo do sada morali raditi. Lakši je utoliko što se bavi suštinskim životnim pitanjima. Poljoprivreda, energetika, obrazovanje, digitalizacija, izgradnja infrastrukture, željeznice, ceste. Mi se 30 godina gušimo u političkom živom blatu, tematski se gušimo, dakle, u živom blatu, zato što ne možemo da okrenemo ovaj tanker koji je okrenut ka prošlosti, da napravimo taj zaokret ka budućnosti. Ovo je najvažniji korak ka okretanju Bosne i Hercegovine u pravom pravcu. U tom smislu, naravno da su odluke teške. Sam kvantitet odluka i zakona koji moramo donijeti je za nekoga zastrašujući, za nas dobrodošao. Ali to su odluke koje napokon četiri godine prethodnog mandata, kada nismo imali sjednice parlamenta, kad nismo donosili zakone i kada smo se isključivo bavili prošlošću. Vrijeme je da se orijentišemo tamo gdje i pripadamo. Lijepo je slušati sve ove optimistične poruke iz Brisela. Raduje nas to što su premijeri skoro svih evropskih zemalja, članica Evropske unije, optimistični po pitanju Bosne i Hercegovine, imaju pozitivan stav prema Bosni i Hercegovini. Pa evo, premijer Luksemburga kaže ne smijemo Bosnu i Hercegovinu ostaviti samu. I onda naš prvi susjed, Zoran Milanović, predsjednik Hrvatske, danas izjavi da ćemo mi na ulazak, da će pregovori s Bosnom i Hercegovinom trajati duže nego što je Bosna i Hercegovina bila pod turskom okupacijom. Vaš komentar na tu njegovu izjavu, prijetnju ako se uzme u obzir da on kao predsjednik Republike Hrvatske koja je članica Evropske unije može blokirati evropski put Bosne i Hercegovine. Tako je. Morat ću ovdje citirati svog dobro prijatelja kolegu Edina Fortu koji je rekao da se Zoran Milanović u ovoj kampanji pretvara u Donalda Trumpa za siromašne. I uistinu je radi se o jednom brutalnom populizmu i ja bih rekla očajničkim, gotovo patetičnim pokušajima da privuče između ostalog one glasove iz Bosne i Hercegovine koji su, sjetit ćemo se, tradicionalno pripadali HDZ-u. Ne priliči to naravno čovjeku na njegovoj poziciji. Mislim da se takmičiti tu do dna retorički je jednostavno dodatno valjanje u blatu. A da ima Hercegovina. Imali smo mali tehnički problema, ponovo je veza prekinula, ali sam vas razumio. Mislim da su i poštovani gledaoci razumjeli šta ste kazali. Gospođo Čudić, da završimo sa dva, tri vrlo važna pitanja. Jedno od pitanja je zakon o sudovima Bosne i Hercegovine koji je bio jedan od uslova, pa je nekako Evropska unija, hvala im na tome, je odlučila zažmiriti na jedno oko. Hoće li se on usvojiti? Mnogo je reformi, ali nekako on je jedan kamen spoticanja to sjedište apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine. Hoće li prvo naša stranka, pa onda i trojka popustiti i dopustiti da sjedište apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine bude u Banju Luci? Nas opet stvar političkog nadmudrivanja, ne suštine. Za našu stranku, mene lično i moje kolege, to nije stvar nadmudrivanja sa RS-om, već je stvar funkcionalnosti apelacionog odjeljenja suda i njegova funkcionalnost bila ugrožena sa tom distancom, dakle, od suda u Sarajevu. U tom segmentu je jako važno da građani kako u federaciji, tako i čitavoj Bosni i Hercegovini znaju da mi ovdje insistiramo na funkcionalnosti, a ne izazivanju i politizaciji, dakle podizanju dodatne tenzije na ovu temu. Pokušavamo iznaći rješenje koje će osigurati a. funkcionalnost suda, b. Dakle, dokazati i našim sugrađanima iz čitave BiH da nam nije problem da se sud nalazi u entitetu, drugom entitetu, u RS-u, ali i osigurati da je to na distanci koja osigurava
funkcionalnost dakle, svakodnevne operacije suda. Što se nas tiče, mi bi se ovaj zakon morao naći među ovim evropskim zakonima usvojeni, ali isto tako da opet prva tačka dnevnog reda koja nas već čeka, ako ne sutra, onda sasvim sigurno u ponedeljak, mi se moramo vratiti za sto, naći rješenja za ove uslove kako bi se mogli u konačnici okrenuti životnim pitanjima. I da završim sa pitanjem koje sam postavio ministru vanjskih poslova. Ko će, gospođo Čudić, pobrati evropsko cvijeće u Bosansko proljeće? Morat ćete, izvinjavam se, ponoviti pitanje jer je došlo do male tehničke Da, smetnje. puca veza. To sam rekao i gospodinu Konakoviću. Ovaj bosanski internet je puno bolji od tog evropskog interneta. To sam mu prvo rekao. Pitanje je bilo ko će pobrati evropsko cvijeće u Bosansko proljeće? Građani, ne moramo se kititi ni mi političari i nije važno da li građani vjeruju Sabini Ćudić, našoj stranci, trojki, vlasti. Važno je da se građani osjećaju ponosno, da nismo posljednji u regionu i Europi koji nisu otvorili pregovore, da nismo dakle posljednji u raznim parametrima koji definišu karakter naše države. I mislim da se ne moramo baviti utrkivanjem. U konačnici jasno je ko se i na koji način i koliko čestito borio za ovaj Evropski sud, za evropski put Bosne i Hercegovine. I u tom smislu važno je da se orijentišemo ka budućnosti i probudimo ne samo osjećaj inata u građanima Bosne i Hercegovine, da pokažemo da, pazite, mi smo radili ozbiljnije teže stanje, recimo, Evropskoj uniji do 2030. godine. Hoću da u građanima se probudi ponos, inat i osjećaj da možemo, jer Evropa je naša. I neće ništa krenuti po zlu. Takvo ozračje vlada u Briselu. Znači, nemoguće je da bude neko crveno svjetlo. Mi svi se nadamo tim zelenim zrakama. Molim vas da išta ureknemo, jer toliko smo došli ovdje spremni da slavimo, ali ne smijemo. Možete čuti, jeli, i muhu u prostoriji koliko iščekujemo vijesti i ne bismo da išta prejudiciramo, ali nadam se da ćemo noćas svi imati razloga, apsolutno svi na svakom pedlju Bosne i Hercegovine, da budemo ponosni. Gospođo Čudić, hvala vam puno za ovaj detaljan izvještaj i za sumiranje te situacije i atmosfere u Briselu. Hvala vama na pozivu i još jednom veliki pozdrav.